Svi znamo za ubistvo dečaka na Čukur Česmi. To ubistvo pokrenulo je događaje koji će isterati Turke iz Srbije. Samo ima jedna zanimljiva stvar sa tim ubistvom. Ono se nikada nije desilo. Beograd, druga polovina 19. veka. Knez Mihajlo upravo je došao na vlast i ima samo jedan cilj, da oslobodi Srbiju od Turaka. Beograd je podijeljen grad. Muslimani i hrišćani žive zajedno, ali jedva. Jedan zapis kaže, Srbi su muslimanima skidali čalme po čaršiji, a ovi su njima pretili da će se najesti šumadijskih kokoša. 15. jun 1862. Nedeljno jutro. Na Čukur Česmi u turskom dijelu Beograda red za vodu. U redu stoji dečak, Sava Petković, šegrt, rodom iz Kuršumlije. Turci, naravno, ne žele da čekaju u redu. Dolazi do svađe, do tuče i Sava dobija batinu. Ali po gradu pukla je drugačija priča. Turci su ubili dečaka. Kreću nemiri. Počinju sukobi između Turaka i Srba, ali ne samo fizički sukobi, počinju i diplomatski sukobi. U stvari, počinje diplomatska akcija. Jovan Ristić obaveštava cijelu Evropu kako su Turci ubili srpskog dečaka. I dok u Beogradu vlada haos, Evropa se zgražava. Na sve to Turci prave još jednu grešku. 2 dana nakon navodnog ubistva na Čukur Česmi, Turci iz tvrđave otvaraju vatru iz topova na grad. Đulad padaju svuda, na crkve, na kuće, na čaršiju. Beograd gori. I Ristićevoj laži više nisu ni potrebni dokazi. Turci su mu ih pružili sami. Evropa konačno staje na srpsku stranu i turska vojska napušta Kalemegdan. Po prvi put, bez rata, bez krvi, sa samo par žrtava. 11 godina kasnije, 1878. godine, Srbija je bila potpuno slobodna zemlja. A sve je počelo jednom čarkom na Česmi. Ako misliš da ne bi trebali da zaboravimo ovu priču, napiši pamtim u komentaru i pošalji je neku da i on čuje.